Svi rokovi za rekonstrukciju tramvajske stanice Otoka probijeni su. Građani sa kojima smo razgovarali upravo na ovom stajalištu strahuju da bi rekonstrukcija pruge mogla imati istu sudbinu. Kod nas će to trajati dugo koji sve ostalo. Kod nas započnu pa godinama stoji to. Pa preskoče pa jedno urade, a drugo ostane. Otert ljubav izgleda nema ništa. Kako rade, ne znam, eto, sem da nešto bude da se promijeni. A ovo do sad, sve obećavaju, isto ko maloj djeci, nismo mi više mala djeca. A znaš šta je bilo dobro? Da uvede, na primjer, tri firme ovdje rade, da to brže, mislim, da ono, bi radili, da bi građani bili zadovoljni. Za rekonstrukciju pruge predviđene su 2 godine, a radovi će se prvo izvoditi na dionici Iliđane-Đarići. U Grasu ističu da će ovim činom tramvajski prevoz biti znatno unaprijeđen. U planu je nabavka novih tramvaja. Sada dolaskom, odnosno rekonstrukcijom tramvajske pruge i dolaskom moderni šinskih vozila imat ćemo jedan kvalitetan, bešuman tramvajski saobraćaj kao u savremenim gradovima Evropi. Resorni ministar uvjerava da se situacija kao sa stanicom Otoka neće ponoviti, te da će za rekonstrukciju pruge biti ispoštovani rokovi i da bi rekonstrukcija mogla ići brže i od predviđenog. Nažalost, desilo se to što se desilo, ali sve naredno što budemo radili, to sam ja više puta ispomenuo, jasno će se znati koji je rok radova, jasno će se znati da ljudi koji to ne ispoštuju ili organ koji to ne ispoštuju odgovaraju za to. Tako da, evo, nažalost, na ovom primjeru stanice, nadam se da ćemo i mi, a i sve neke buduće vlade naučiti svu školu koju treba, kako ne treba raditi neke stvari. Dosadašnje radove na poboljšanju tramvajskog saobraćaja profesor Lindov smatra vrlo oskudnim i prepunim nedostataka. Prioritetno ističe treba napraviti rekonstrukciju organizaciono-pravne strukture nad javnim prevozom. Nismo napravili ništa ako to ne izvršimo. I čini mi se da su na sve strane započeto i da to ne može izaći na dobro. Ako nije se prvo odradilo, kome će to pripade, ko će vlasništvo biti, kome će se povjeriti ta infrastruktura. Početak radova na rekonstrukciji pruge očekuje se u narednih mjesec dana. Vrijednost projekta nešto je više od 20 miliona eura, a izvođač radova biće firma iz Kine.